Ove godine naručeno je oko 48.000 više vakcina protiv gripa, a Institut Batut je dao taj predlog. Doktorka Darija Kisić-Tepavčević iz Batuta je rekla da je sam postupak oko nabavke vakcina prilično složen. Od onog momenta kada procenimo koje su nam potrebne količine do momenta kada dobijemo vakcine, treba nam par mjeseci, obično 4 do 6 mjeseci, rekla je ona. Prema njenim rečima, kada je u pitanju vakcina protiv gripa, priča je složenija, jer se virus menja svake godine. Tako da se zalihe vakcine ne mogu napraviti, jer onu vakcinu koju smo koristili prošle godine više neće biti aktuelna ove godine. Tako da su osjetljive priče oko procene potrebnih količina, kaže Kisić-Tepavčević. Kada je u pitanju obuhvat vakcinacijom protiv gripa prošle godine, on je bio najbolji u posljednjih 10 godina, istakla je doktor. Izuzetno smo ponosni na porast nivoa svijesti o značaju i potrebi za ovom vakcinom, a jedan od parametara na osnovu koji se vrši procena je i utrošena količina vakcina u prethodnoj sezoni. Prepoznali smo da je generalno porasla svijest o značaju vakcina i onda smo želeli da je učinimo dostupnom, besplatnom, za što veći broj građana. Tako da su ove godine uloženi napori i nabavljeno je gotovo 50.000 vakcina više, ističe doktor. Ukazala je da postoje 3 osnovna tipa virusa, A, B i C. A se najviše menja, B može da izazove epidemiju. U vakcini uvek postoji kombinacija pretpostavljajućih sojeva virusa koji će da budu za određenu sezonu. Prethodne vakcine su bile trovalentne, sadržale su 2 tipa A i 1 B. Kisić-Tepavčević kaže da od prošle godine imamo sveobuhvatniju vakcinu, 4-valentnu, koju smo nabavili za ovu godinu i pridružili je se s najsavremenijim zemljama u svijetu. Ona pokriva 2 soja A i 2 soja B, koji će soj biti dominantniji i teško je proceniti, ali orijentaciono imamo 2 soja, a jedan je dominantniji u sezoni 2017. i 2018. u više od 60% slučajeva bilo je prouzrokovano tipom B. Prošle godine je to bio manji broj. Sada je sigurno da imamo sveobuhvatnu vakcinu koja će u većem procentu da štiti, objasnila je Kisić-Tepavčević. Vakcinu protiv gripa trebalo bi da primimo svi. Onda je indikovana za sve osobe, uključujući i trudnice, za starije od 6 mjeseci, preporučila je doktorka. Prepoznato je da određene osobe imaju veći rizik za nastanak komplikacija, pa i mogući smrtni ishod. Prošle godine vidjeli smo da je bio veliki broj smrtnih ishoda širom svijeta. Veliki obuhvat imunizacijom je doprineo da smo imali značajno manju smrtnost nego region i mnoge zemlje u Europi. Ljudi iz rizičnih grupa su se vakcinisali na vrijeme, kaže ona. Rizične grupe su osobe sa hroničnim oboljenjima, pre svega sa respiratornim oboljenjima, kardiovaskularnim, bubrežnom disfunkcijom, metaboličkim oboljenjima. Kako kaže, i gojazne osobe su pod većim rizikom, kao i trudnice. Treba zaštititi decu, naročito koja imaju bronhijalnu astmu. Deca starija od 6 mjeseci do 5 godina, kada se zaraze, duže nose virus nego odrasli, oko 2 nedelje, pa je veća mogućnost daljeg širenja infekcije, istakla je Tepavčevićeva. Objašnjava da od momenta primanja vakcine odmah počinje da se stvara imunogenost, ali je potrebno 2 do 3 nedelje da bi se stvorila dovoljna količina antitela koja bi nas odbranila od infekcija. Postvakcinalni imunitet je do godinu dana.